Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dobrobosanski Hrizostom služio je liturgiju pored porušenog manastira Udrim kod Zavidovića povodom slave svetog Pantelemona, ali i skorog početka obnove ove drevne svetinje. Porušeno vrijeme Austrijsko-Turskog rata, manastir Udrim već 300 godina čeka obnovu. Od prošle godine arheolozi rade na iskopavanju porušenog manastira koji već tri vijeka čeka da ispriča svoju priču. Crkva je slična manastiru Vozuća, jako je dobro očuvana, iako je ruševnama nekih 300 godina, jako je dobro očuvana. Vidimo visine zidova nekih 3 do 4 metra sa svim nekim arhitektonskim karakteristikama, što će biti jako pomoć u kasnijoj rekonstrukciji. Konak je najinteresantnije, možda je otkriće konaka koji se nalazi cijelom dužinom, znači zapadnom dužinom manastira. Riječ je o jedinom originalnom konaku iz 16. vijeka na ovim prostorima, a ostaci manastirske crkve govore da je ona imala i stariju fazu od 1570. Tako da će dalja istraživanja riješiti misteriju narodnog predanja da je Udrim zadužbina kralja Dragutina Nemanjića iz 14. vijeka. Kako bilo, izgubljena u zaboravu, ova drevna svetinja izlazi na svjetlost istorije i obnova manastira od ogromnog je značaja za cjelokupni srpski narod na ovim prostorima. Koji će značiti puno za povratak srpskog naroda ovdje. Sigurno najvažnije je da oni osjećaju pripadnost svoju ovdje. Oni će živjeti možda daleko negdje, koje kude možda po svijetu, ali će dolaziti ovdje i znati da je ovo njihova svetinja, da su tu njihovi djedovi, prađedovi se okupljali i da su ovdje slavili Boga kao što i oni danas slave. I zaista, nakon teških ratnih rana i protjerivanja, Zavidovićani su danas rasuti širom Srpske, Srbije, Evrope, svijeta, ali svoje korijene i manastire poručuju nikad neće zaboraviti. Zato su i posebno zainteresovani za obnovu Udrima. Nama je posebno značajno, obzirom da je na opštini Zavidović u predratnom periodu živilo negdje oko 11.000 Srba na ovom prostoru, a sada u poratnom periodu ja bih rekao da postoji još samo statistička greška broj Srba koji živi na prostoru opštine Zavidović. Nakon pronalaska posuđa i metalnih nalaza, arheolozi će krenuti sa daljim istraživanjima kako bi se pronašlo i monaško groblje. Istovremeno, sa obnovom manastira Udrim, koji se u pojedinim spisima naziva i Gostović, trebalo bi da se počne uskoro. Pristigle su nam ponude. Evo, mitropolit je blagoslovio danas da ovih dana zasjeda naša komisija za izbor izvođača radova i to ćemo, ako Bog da, u narednih 15 dana sigurno završiti, imati izvođača. Cilj nam je da možda čak i u ovom mjesecu započnemo zvanično sa radovima. Prvo će se krenuti sa rekonstrukcijom manastirske crkve kao srednjovjekovne zadužbine sa kupolom i odvojenim zvonikom, dok će se konak morati konzervirati u temeljnoj zoni. Cilj je da se manastir Udrim oživi na radost vjerujućeg naroda i bude ponos istorije, vjere i crkve.